Zdravo svima. I danas zanimljiva partija koja je počela kraljevim pešakom, da bi nakon tog poteza usledilo skakač F3, crni igra skakačem C6, a beli odlučio da igra pešakom C3, u pitanju je Ponzijani šahovsko otvaranje. Inače, ovu zanimljivu šahovsku minijaturu sa belim figurama je odigrao Adolf Fink, a njegov protivnik sa crnim figurama je bio čuveni Aleksandar Aljehin. I vidjet ćemo kako izgleda u ovoj minijaturi kada napadnete branioca i kakve posljedice može imati vaš protivnik u tom slučaju. Naša partija se nastavila izlaskom dame A4, Aljehin odlučuje da nastavi partiju skakačem F6 da bi beli uklonio pešaka E5, posle čega je pokušao da vrši dvostruki pritisak na već vezanog skakača C6. Vidite da je kralj na toj dijagonali bele dame i naravno partija se nastavila nakon tog poteza Aljehinovim prebacivanjem lovca D6. Postojala je mogućnost da igra i lovcem D7 braneći i odvezujući ovog skakača, ali on se odlučio eto da igra drugim lovcem, lovac D6. Beli koristi priliku, skakač uzima skakača, biva uzet pešakom, posle čega je beli prvo napao pešakom lovca i skakača, Aljehin uklanja ovog pešaka, da bi nakon tog poteza bio napad od pešakom D4 i crni povlači, to jest Aljehin se povlači na polje D6. E sada beli daje šah, dama uzima pešaka, Aljehin se brani lovcem i sve je u redu. Dama se pomera na polje A6, posle čega je usledila mala rokada Aljehina. Beli kasni sa razvojem. Jeste, Aljehin se branio, ali on je pritom i razvijao figure. Pogledajte situaciju na tabli. Zato beli pokušava da razvije svog lovca i ne bi li stavio kralja na sigurno. Ali tu je već pritisak. Aljehin prebacuje topa na E liniju, vezuje ovog lovca, pretići kralju. Doduše, beli je još uvijek miran i spokojan. Trenutno ga brane, znači lovca i kralj i dama. Za sada imamo samo jednog napadača, dva branioca, tako da je u partiji igrano za sada skakačem D2. Dolazi do prebacivanja topa na B liniju, posle čega je beli odlučio da igra pešakom A4, a Aljehin prebacio svoju damu na E7 i povećao pritisak na lovca E2. Situacija se promijenila. Imamo dva branioca, kralja i damu, i dva napadača. Bijeli zato pokušava da prebaci svog lovca na F1 sa idejom da izađe na E3 i na taj način spreči ovaj pritisak. Našli smo se u kritičnom momentu partije. Našli smo se ujedno i posljednjem potezu ove naše partije. Čuveni Aljehin je na potezu, igra potez i beli predaje partiju. Šta mislite šta je odigrao Aljehin? Već sam vam najavio na samom početku. Napad na branioca. A branioc u ovoj situaciji je s jedne strane kralj, a s druge strane dama. Crni Aljehin je napao damu. Lovac F5. Napad na damu, prekid odbrane i ultimatum. Beli predaje partiju shvativši da je na gubitku. Bilo šta da igra, on gubi. U najgorem slučaju gubi. Ako pešak uzme lovca, dama uzima lovca. Je mat. U protivnom, gubi na materijalu. Dama uzima lovca, gubi damu. I što je najgore u ovoj situaciji, ne bi mogao da se zadovolji ovim topom, jer ako još jednom pešak uzme topa, dama uzima lovca, je mat, već bi morao da se zaštiti i omogući svom protivniku povlačenje, što bi dalo veliku materijalnu prednost crnome i šansu da dođe do pobjede. Zato pazite se kad igrate. U ovakvim situacijama možete često biti na gubitku, ako ne partije, onda na materijalnom gubitku. Zato razmislite dobro pre nego što odlučite kako ćete nastaviti partiju. Hvala na pažnji.